की तरफ हो रही है? आमीन। Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu, da danas Allah dželešanuhu je osposobio Ahmedija džemat u Švedskoj da izgrade džamiju i Mesdžid Mahmud je ime ove džamije. Svi muškarci, žene, mašallah, uz Allahovu pomoć i milost, pokazali su veliku predanost i žrtvovali su se za ovu džamiju i žrtvu za ovu džamiju. Ovo je veliki projekat. Kad je džemat lokalno ovdje, oni su mali po broju, tako da je za njih bio veliki projekat. Ima mnogo ljudi koji nemaju nekakvog zaposlenja, ima neki koji rade, imaju djecu i žene rade kućne poslove
I dok ljudi koji zarađuju, oni su učinili ogromne žrtve za izgradnju džamije i ponudili su finansijske žrtve koliko god su mogli. U isto vrijeme žene i djeca također nisu ostali iza. I radi izgradnje Allahove kuće, ove Allahove kuće, i dajući prednost religiji nad svjetovnim stvarima, oni su pokazali dobar primjer. Ko je tu ko nema neku vlastitu želju i ko je taj ko nema vlastitih nekih zahtjeva i ovo doba kad je toliko mnogo materijalnih stvari koji privlače pažnju ljudi, gledajući na žrtve Ahmedi muslimana, zaista budemo iznenađeni. To nije samo pitanje izgradnje džamije, jedne jedine džamije. Izgradnja džamije i kupovina centra za namaz i osnivanje misionarske kuće i sve vezano za to. Ove stvari se stalno događaju i osim toga jako je mnogo drugih troškova koji su prisutni. I u svijetu ovaj posao se obavlja svuda. I onda drugi doprinosi povrh toga također idu skupa s tim, daju se skupa s tim. Lične potrebe, gledajući na izgradnju, ovi ljudi koji su uporedno imućni, radi ispunjenja potreba siromašnih ljudi u razvijenim zemljama, oni također se žrtvuju radi toga. I zbog financijskog stanja Ahmedi muslimana u siromašnim zemljama i kakav god je manjak tamo u žrtvovanju, to također bude ispunjeno od strane ovih Ahmedi muslimana, ljudi koji žive u razvijenim zemljama, i oni nude tu pomoć s tim da nadoknade za to. U svakom slučaju džemat Ahmedija, u džematu Ahmedija ima jako mnogo takvih ljudi koji Allahovom milošću imaju ovu nadahnutost i ovu volju i naklonost i uvijek su naklonjeni da daju financijske žrtve i radi džemata i radi zajednice i radi Boga. Ovaj duh trošenja na Allahovom putu je takav koji u ovo doba i ovo vrijeme se može naći u zajednici Ahmedija zajednici, u zajednici najvećeg zaljubljenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što obećani Mesija alejhi selam, kao je on izrazio svoje iznenađenje nad žrtvovanjima članova džemata. Danas isto tako, kao što sam ja rekao, ove žrtve zaista čovjeka iznenađuju. I ovo je sve zbog blagoslova Allahovih i sva obećanja koja su data obećanom Mesiji. Ispunjenje toga se ovdje može vidjeti da Allah dželešanuhu će ispuniti sve što se traži, što je bilo potrebno u izgradnji ove džamije. I ovdje su također 2 sobe za stanovanje, također biblioteka, kancelarije, sve skupa. Troškovi su procijenjeni na 37,5 miliona, ja mislim, koruna. Ili 3,5 miliona funti. Ovo su troškovi koji su meni rečeni, kako je meni rečeno. Također je tamo kuhinja i kuća za imama, za murabi. I još su neki drugi poslovi na putu. I dakle, može biti da će biti još nekih troškova. Možda još neka količina će biti potrebna, neki iznos će biti potrebna za to. Kao što je slučaj sa svim planovima džemata Ahmedija, mnogo posla mi uvijek obavimo
kroz instituciju ovih dobrovoljnog rada. I zbog ovog dobrovoljnog služenja mi uštedimo određene troškove. Volonteri i predani ljudi rade. Neki od njih su mi rekli da su ovdje ostajali dan i noć ili samo su išli kući za kratko vrijeme i vraćali se. Tako da bi mogli završiti posao što je brže moguće i da do dana otvaranja. Međutim, ipak na nekim mjestima, kao što sam rekao, posao nije završen do ovog vremena. Tako da radnici i ovi koji su trebali, plaćani radnici, kad otišli su, uprava je trebala da ima u vidu ove stvari i onda su trebali da me pozovu kad to sve bude završeno. U svakom slučaju, Allah dželle šanuhu one ljude koji su dali financijske žrtve da ih Allah oboleto nagradi, oni koji su radi izgradnji ove džamije i ovog kompleksa, koji su uzeli učešće na jedan način ili drugi. Vrlo lijepa džamija je izgrađena i ljudi ove oblasti hvale ljepotu ove džamije. Prije 2 dana predstavnici radija i novina bili su ovdje i oni su meni također rekli da je ovo prelijepa džamija koja je ovdje izgrađena. I ovo je dodatak ljepoti naše oblasti. Žrtve, duh toga, kako su to pokazala i djeca i drugi. Ja ću predstaviti neke primjere toga. Jedna djevojčica, samo 11 godina stara, radi doprinosa za džamiju, ona je dala nekoliko stotina kruna i rekla je šta god je uštedila od džeparca, ona je sav taj novac dala za gradnju džamije. Ova mlada djevojčica, 11 ili 12 godina, ona je došla kod Emir sahiba ili kogod da je bio osoba koja je skupljala pare i ona je dala 500 rupija za zgradnju džamije i rekla je da je imala 2 papagaja i prodala ih je i taj novac je ona tako skupila i dala za izgradnju džamije. Ovo je vjerojatno bila druga djevojčica. U ovim zemljama ljudi su skloni da čuvaju ljubimce, međutim jedna Ahmedi djevojčica, za razliku od djece u ovoj zemlji, ona nije dala prednost svom ljubimcu, nego je zapravo umjesto toga dala prednost izgradnji džamije nad vlastitim željama. Činjenica je da stvarna prednost je uvijek treba biti data zadovoljstva Hadžu Šanu i to Ahmedi djeca samo mogu razumjeti. Oni koji od djetinjstva su upoznati i imaju razumijevanje iz ove izjave časnog poslanika kad je rekao uzmite učešće u izgradnji džamije, onaj ko to čini zapravo gradi sebi kuću u džennetu. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao da najbolja mjesta u gradovima su džamije. I također je spomenuo da u plemenima odredite lokalitet i onda tamo postavite džamije. I to je rezultat i ovoga da mi nastojimo da izgradimo džamije na svakom mjestu. Mnogi novinari su mene postavili pitanje zašto ste ovdje napravili džamiju, kakav je poseban razlog, kakva je posebna stvar koju imate. Huzur kaže mi nemamo nikakve posebne stvari, naš posao je jednostavno da gradimo džamije. Tako gdje god postoji Ahmedi, gdje god žive, treba da dođu i da ispune svoju dužnost ibadeta, obavljanja namaza.
djevojčice neke koja je htjela da ide u tikafu, da sjedi u tikafu u toku Ramazana, ona je kontaktirala ljude i dala je svoj naket za izgradnju džamije. To nije bilo vrlo skupo, međutim isti nakit je bilo sve što je ona imala i to su njoj dali njeni roditelji. I ta djevojka kad je dala ovaj nakit radi džamije, i ona je pogotovo rekla da ova informacija ne dođe do njenih roditelja, da je ona taj nakit dala za džamiju. Ovdje je također jedna djevojka koja je dala sav svoj nakit i sve što je uštedila od džepaca za gradnju džamije. Ona je to stavila u kovertu i napisala pismo i stavila je pod jastuk svog oca i rekla: ovo je sve što ja imam, osim ovoga ja nemam ništa što bih mogla dati da dadnem pred Allahom za gradnju džamije. Ovakve mlade djevojčice također postoji, ima i koji su neki nedavno udale se i još nisu koristile svoj nakit i sav nakit su dale za izgradnju džamije. Ima takvih žena i muževi su također obećali prilične sume i ove žene sav nakit i ušteda šta god da su imale, oni su dali za gradnju džamije. Meni je rečeno dvije žene, gospođe oni su ovdje, koje ništa nisu imale da dadnu za kampijsku žrtvu, ali imale su u Pakistanu. Tamo su imali od svog oca, naslijedile su kuću i prodale su tu kuću i sve što je bilo oko 100.000, one su dali sve to za izgradnju džamije. Jedan mlad čovjek je za gradnju džamije obećao i određen iznos. Jedan dio toga je bio u ime njegove žene, on obećao u ime svoje žene. Međutim, dogodilo se tako, nažalost, da su se oni rastavili i u pogledu obećanja, kad su ga kontaktirali, ovaj mladi čovjek, onda je otac od ovog mladog čovjeka rekao, sada on se rastavio od svoje žene, neka ona plati lično ovaj dio. Međutim, ovaj mladi čovjek je rekao, pošto sam ja dao obećanje, zbog toga, uprko što smo se mi rastali, ja ću platiti sve što sam obećao. Dakle, ima takvih ljudi da možemo vidjeti da čak ne dadnu dužna prava ženi zato što nije još odluka donesena kroz ovaj odbor sudija i pravo je ženi meni je rečeno da uprkos rastave ovo dvoje ljudi su dali ono što su obećali. Ovo su zapravo ljudi koji zaslužuju da se uistinu nazivaju istinskim vjernicima. Ima jedan mladić u ovom džematu koji je imao privremeni posao. Kad su pitali da poveća iznos, on je povećao sa 100.000 10.000 na 100.000 i naredne sedmice je platio 15.000 kruna, došao je da plati taj iznos. Kad su ga pitali gdje si, odakle ti ovolike pare, jer tvoje stanje nije bilo takvo i obećanje je također trebalo da se plati u toku 2-3 godine. On je rekao, ja sam prodao svoje auto i osim toga kakvo god sam štednju imao, tako da sam sav taj novac donio da platim. Allah dželešanuhu mu je dao nagradu za njegovu žrtvovanje, dobio je stalan posao i bio je u stanju onda da kupi mnogo bolje auto kasnije. Ovo je duh žrtvovanja. Je rekao pritom da je prodao i auto. I mi vidimo na svakom mjestu ovako žrtvovanje Ahmedi muslimana, nije samo ovdje. Allahovom milošću u raznim zemljama, širom svijeta i još i više i ovdje također ljudi, ja sam samo dao nekoliko primjera, dakle i ovdje ima mnogo više takvih primjera. U pogledu ovog mjesta i nekih detalja sam rekao, 1999. je započeo plan za ovu džamiju, gradnju džamije
i data je aplikacija u opštini i Sanullah Sahib on je dao na poklon ovaj komad zemlji. Malo je ovo uzdignuto mjesto, u vrlo istaknuto mjesto. Na glavnom putu, na glavnom autoputu. I ovdje je veza između Norveške i Švedske i također povezuje sve velike gradove. I ovo je vrlo prometan autoput. Odakle se džamija može vidjeti vrlo prelijepo i ljudi to mogu vidjeti sa daljine. I poruka Allahu jedinstvenosti je data ovim ljudima. Da Allah učini tako da svaki Ahmedi poslije gradnje ove džamije da oni isto tako ispune svoje dužnosti i kroz širenje i prenošenje poruke i kroz propovijedanje da ova džamija postane sredstvo širenja Allahove jedinstvenosti i Allahovog jedinstva. I stvarna ljepota džamije koja je ljepota prelijepog učenja i svrha za koju je izgrađena, to treba da postane briljantno i da ljudima se da na znanje, da se upozna ljudi s tim. Cijeli kompleks, cijela ova oblast, više od 2000 kvadratnih metara i 5 je odvojenih zgrada i glavna zgrada je džamija i oko 1500 kvadratnih metara i sportska sala je 700 kvadratnih metara i zatim drugi su zgrade, dvije sale, jedna na prvom spratu, a druga u podrumu za muškarce i ženima odvojene sale za prostori za klanjanje. Neki ljudi kažu vi odvajate žene i ne dajete da ostanu zajedno s muškarcima. Ovdje ova kritika ovih ljudi koji uvijek misle o načinu kako etikuju islam, ovo je dobar odgovor za ove ljude, da u jednom zgradi imaju dva hola, dvije sale, jedna je za muškarce i za žene. U oba dvije sale oko 500 u svakoj može stati klanjača. I zatim sportska sala 700 ljudi tamo može stati. Prema tome, Allahovom milošću 1700 ljudi može klanjati namaz zajedno. Iako mnogo ljudi dolaze iz inostranstva danas je došlo, tako da ova džamija je bila puna. Međutim, u običnim okolnostima, što se tiče prostora, ova džamija je vrlo velika i široka, prostrana. I džemat u ovoj zemlji, ako se svi ovdje skupe čak i onda, pola ovog prostora će biti još uvijek prazan za klanjače, čak i u gornjim sali u donjoj. Ovo je sada dužnost Ahmedi muslimana ovdje da uvećaju svoj broj. Danas je otvaranje džamije, ja sam ovdje i jako je mnogo ljudi došlo izvana i izgleda da je džamija puna i gornja sala i donja i ljudi sjede na polju. Međutim, džamija, kao što sam vam rekao, je toliko velika da ako se cijeli džemat iz Švedske ovdje okupi, čak i onda će ostati još mjesta za još ljudi. Ahmedi ovdje u ovoj zemlji treba da uvećaju svoj broj i pogrešno razumijevanje koje ljudi imaju o islamu, to treba da bude uklonjeno. I uklanjanjem ovog pogrešnog razumijevanja da ove ljude dovedete bliže islamu. Ovo je zahtjev ljubaznosti vaše prema ljudima i to treba da ispunite. I kakav god naklonost ove ljudi ili vlade ili stanovnici ove zemlje su nam dali, koji su nam učinili, dozvoljavajući nam da izgradimo ovu džamiju, najbolja nagrada za tu naklonost je da treba da budu dovedeni bliže Bogu. Da ih dovedemo bliže Bogu. Pravo izgradnje džamije samo može biti, dužnost prema džamiji samo može biti ispunjena kad bude ispunjena
i često da je ljudi često posjećuju ljudi koji će tamo činiti ibadet, klanjati namaze i obavljati namaze, ljudi koji će klanjati ovdje namaze i također im prenositi ljudima poruka i da predstavite islam ljudima ovih oblasti. Ovo je svrha za koju Hazreti Mesih Maud alejsalam skrenuo našu pažnju. Na jednom mjestu Hazreti obećani Mesih alejsalam kaže u ovo vrijeme strašna je potreba za našu zajednicu da gradimo džamiju, ovo je Allahova kuća i u svakom gradu i selu ako smo u stanju da izradimo tamo džamiju, onda mislite da da su položeni temelji napretka zajednice. Ako ima selo ili grad, ako je vrlo mali broj muslimana i ako nema ih, ako hoćete da date napredak islamu, onda morate tamo postaviti džamiju. Onda će Allah dželešanu privući muslimane da tamo dođu. I drugi muslimani će također doći i također ljudi, stanovnici će doći. Međutim, uvjet je ovo je što je on rekao, da namjera mora biti vrlo pobožna u gradnji ovoga i to mora biti urađeno samo radi Allaha. Gradna džamije samo radi vaše sebične želje i neki elementi smutnje ne smiju biti tamo. Onda će Allah blagosloviti ove projekte. Ovaj uvjet je nešto što svako mora da misli o tome, morate imati punu predanost i ne smije biti nikakvog elementa smutnje ili nereda. I čisto i potpuno da bi stekli Allahovo zadovoljstvo, da činite žrtve i da to bude vaša motivacija da što gradite džamije i da ih nastanite, da ih ispunite. On je rekao, džema treba da ima svoje džamije, gdje će imami biti Ahmedi i on treba da govore. Ahmedi treba da dolaze i da klanjaju namaz u džematu. Veliki je blagoslov džemata u jedinstvu. Ovo je jako važno. Ovo treba svi da zapamtite, bilo da ste u Norveškoj, Danskoj ili živite u drugim zemljama. Svako treba da zapamti ovu stvar, da džamija, svrha njenog nastanjivanja je da utemeljimo jedinstvo džemata. Jedinstvo džemata. Jedinstvo. S ciljem da to utemeljimo, osnovno treba da naporno radimo. I on kaže, kad postoji podjela, onda ljudi budu skrčeni u komadiće, postoji potreba da uvećamo džemat kroz jedinstvo i jedinstvenost. Treba da uvećamo ove vrijednosti i da pravimo napredak i radi napretka džemata. Treba da zanemarimo male i nevažne stvari. Nemojte se boriti, svađati jednim s drugima zbog sitnih malih stvari. Sve ove stvari moraju biti potpuno odbačene. I ove male sitne stvari treba da budu uklonjene, jer ovo je uzrok nejedinstva u zajednici. Sada, kad smo se pridružili ovoj zajednici na rucu obećanog Mesija alejselama, ovo je za ovu svrhu da učenje islama koje su muslimani ne samo zaboravili, nego razne vrste novotarija su stvorene i oni su podijelili muslimansku zajednicu u razne dijelove i sekte i grupe. Mi moramo to izbjeći. I umjesto sebičnih želja i ega, mi treba da nastojimo da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Treba da naučimo pouku iz onog što drugi ljudi rade. Mi moramo postati ujedinjena zajednica. I među našim članovima mi trebamo propagirati jedinstvenost i saradnju i treba da slijedimo puteve kojima nas je Allah poučio. I za ovu svrhu muslima od obećanog Mesija alejselam je u pogledu pozivajući se na namaz i džamiju, on je savjetovao i on nam je dao te savjete. Ja sam to predstavio. Obećani Mesija alejselam kaže da kad se namaz klanja u skupu u džematu, velika je nagrada, mnogo veća je nagrada. Znači, je to stvara jedinstvenost među ljudima kada obavljaju namaz zajedno. I jako je mnogo to istaknuto u učenju islama, da kad ustanete, vaša stopala treba da budu u liniji i pete treba da budu u jednoj liniji i red mora biti prav i morate stajati rame uz rame. Značenje toga je da kao da ste postali jedna osoba
i treba da izgleda kao da je jedna osoba tu. I svjetlo i duhovnost jedne osobe da putuje od drugih ljudi i svjetlo duhovnosti treba da se prenosi od jednog na druge ljude. I ova odlika koja stvara sebičnost ne smije biti tu. Ovo je želja da sebične želje ne smiju biti tu. Svako mora postati kao jedan. Ovo je želja obećanog Mesija, samo zapamtite da ljudi imaju ove želje, da mogu upiti svjetlo drugih ljudi i ova jedinstvenost, ovo jedinstvo, naređeno nam je da na dnevnoj bazi treba da klanjamo namaz u oblasti, u džamiji, svi ljudi da dođu u džamiju da klanjaju. I svi ljudi treba da to tako čine, pogotovo za sve 5 puta dnevno i za Bajram 2 puta. I za namaz poslije hodočašća, poslije hadža. Isto tako, svrha je da svi muslimani postanu jedno i jedinstveni. Nažalost, najveća podjela se može vidjeti i nalazi se u muslimanskoj zajednici i mi smo Ahmedi koji treba da postavimo i postavljamo dobar primjer toga i mi treba da im kažemo u pogledu prelijepog učenja islama. Onda on kaže, stvarna ljepota džamije nije zgrada, nego je zapravo kroz one klanjače koji dolaze sa punom predanošću i posvećenošću i tamo čini obavljaju namaz. Inače, sve druge džamije sve su prazne. On je rekao, džamija časnog poslanika je bila mala džamija. I sa palminim grančicama on je napravio krov i onda je voda kapala kroz tu curla. Ljepota džamije je zapravo u njenim klanjačima. I u vrijeme časnog poslanika svjetovni ljudi su također zgradili tamo džamiju i ona je bila razorena pod naredbom Allahovom na Mesdžid Azra i ta džamija je izazivala štetu, prouzrokovala štetu i ona je bila porušena po Allahovoj naredbi i sravnjena sa zemljom. Džamija muslimana mora biti izgradnja radi pobožnosti, radi bogobojaznosti i sa elementom žrtvovanja. I kod muškaraca, i kod žena, i kod djece, koju mi vidimo radi izgradnje džamije, davno to čini. I nesebično žrtvovanje djece, vrlo nevino žrtvovanje koje je potpuno lišeno bilo kakve izvještačenosti. To je dokaz činjenice da zbog dova obećanog Mesija alejselama i njegovog učenja i općenito govoreći, Allah dželešanu nas je osposobio i dao nam je razumijevanje da dadnemo prednost religiji nad svjetovnim stvarima i da svako izgradnja džamije nije radi svijeta, nego radi onih ljudi koji ovdje predano dolaze radi ibadeta, radi namaza. Sljedeći put bogobojaznosti, da postignemo bogobojaznost i Allahovo zadovoljstvo, da to postignemo, da mora svaki postupak biti učinjen radi Allaha, treba da budemo zabrinuti postizanja jednog cilja. Ne smijemo biti nemarni u pogledu temeljnog glavnog cilja našeg života i ne smijemo smatrati da smo izgradili džamiju i to je to i sav posao je urađen i odgovornost je ispunjena. Poslije izgradnje ove džamije stvarni posao je sada tek počinje sada. Svi ljudi koji žive ovdje treba to da zapamte da znaju mi smo to jest u prevodu, ovo znači Allah kaže ja zaista nisam stvorio ljude i džine osim da mene obožavaju. Treba to da zapamtite da mi moramo ispuniti ovu obavezu, ovu svoju odgovornost i dužnost. A najveća je da džamiju učinimo potpuno ispunjenom kao što sam se pozvao na hadis, kao što hadis kaže. I onda Allah dželešanuhu, pogledajte na njegovu ljubav koja je pokazana ljudima i kako Allah to blagoslovi kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanuhu nam je rekao da namaz u džematu u skupu, onaj ko tako obavlja namaz, nagrada koja mu je data je 27 puta veća nego kad sam klanja. U jednom hadisu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo
što je prenio Hazret Ebu Horeira, da namaz u džematu u skupu, namaz te osobe koji je tako obavljen u skupu u džematu, u poređenju sa onim namazom koji je obavljen sam, bolji je 25 ili 27 puta nego namaz koji on klanja u kući ili na pijaci. Ovo je zbog činjenice da kad čovjek nakon što uzme abdest kako treba onda dođe u džamiju, to je samo namaz koji tamo klanja na svaki njegov korak, na svakom njegovom koraku njegov položaj duhovni će biti uzdignut i koliko dugo on ostane u ibadetu, tako će meleki moliti za njega Allaha i oni će reći: o Allahu, imaj posebnu milost prema ovoj osobi, imaj milosti prema ovoj osobi pogotovo. Osoba kada je čovjek uvijek u ibadetu dok čeka na namaz, ne treba smatrati da tu nema sevapa. Tu postoji velika nagrada dok ljudi čekaju na namaz i zauzmu svoj ibadetu. Zatim u jednom hadisu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: osoba koja ide u džamiju ujutro i možda noću, Allah dželle šanuhu će pripremiti posebno gostoprimstvo za njega u džennetu. Tako da oni ljudi koji idu u džamiju, oni su gosti Allahovi u džennetu. U izgradnji ove džamije veličanstvenost, zahvalnost da bude izražena na ovaj način, također treba ovdje na taj način izražena da volimo jedan drugog kroz ljubav i naklonost. Svi ljudi koji ovdje živite i svi ljudi Ahmedi gdje god da živite, kad god idete u džamiju, uvijek treba da ispunite ovu dužnost i odgovornost. Nakon izgradnje ove džamije, vi treba da pokažete svoj primjer više nego ikada prije. Treba da pokažete ovaj primjer drugima i treba da ispunite ovu dužnost. Kao što obećan Mesija alejhi selam spomenuo, džamija će postati sredstvo preobraćanja ljudi u islam. Ako naši postupci nisu u skladu sa učenjem islama, ako ne prenosimo poruku islama, onda će ljudi gledajući na džamiju možda biti privučeni džamiji, kao što sam rekao. Džamija je smještena blizu autoputa i vrlo sjajan kupola i tamo i privlači pažnju ljudi. Međutim, ta privlačnost ovoj džamiji će biti zbog njene vanjske ljepote. Stvarna ljepota džamije, međutim, je će pokazana onda kad klanjači ovdje, zato što budu učinili svoj ibadet ovdje, kad oni budu pokazivali duhovnu ljepotu, da to ljudi vide. Dakle, ove žrtve koje su oni učinili, to je vrlo vrijedno, nema sumnje o tome. Međutim, oni su to nekad učinili, neki ljudi su to u zadnji moment to dali, protegli su tokom godina, neki su djeca dala, neki odrasli. Međutim, sada je počelo vrijeme stalnog žrtvovanja i to će preokrenuti prividnu džamiju džamije u stvarnu duhovnu ljepotu. Ovo je veliki posao da lokalni ljudi ovdje treba da obave sada. Ova vanjska ljepota džamije, njen šarm treba da preokrene ljude, da preokrene se u duhovnu ljepotu i to zahtjeva neprestalni napor. Zato svaki Ahmedi s ciljem da održi kontinuitet duhovnosti ove džamije treba da radite naporno. Ovi ajeti koje sam ja proučio na početku, u prvom ajetu koji je suri Teube, Allah dželle šanhu kaže u tom ajetu, prevod ovako ide, da džamije Allahove njih naseljavaju, ispunjavaju oni ljudi koji vjeruju u Allaha i sudnji dan i obavljaju namaz i daju zakat i ne boje se nikoga osim Allaha.
vrlo je blizu ili vrlo vjerojatno da su ovi ljudi upućeni na ispravan put. Prema tome, svrha džamije je da vjerujemo u Allaha, imamo vjeru u Allaha. Vjerovanje u Allaha je usavršena onda kad osoba izbjegava sve vrste širka, postavljanja partnera i drugova sa Allahom. Allah dželešanuhu je davalac svega i treba da čvrsto vjerujemo u to. I onda je vjerovanje u sudnji dan, u ahiret. Ako osoba međutim samo misli o ovim stvarima, da je jako mnogo ljudi ovdje spomenu, mnogo stvari spomenu to smrti, ljudi treba da razmišljate o tome. I ljudi, ako budete razmišljali da je život na drugom svijetu mnogo važniji nego ovog života, nego ovaj život ovdje, onda treba da činite sve s ciljem da postanete primaoci blagoslova na drugom svijetu, treba da naporno radite za to. Allah dželešanuhu kaže: kuća na drugom svijetu za one ljude koji imaju bogobojaznost je mnogo bolja za ove ljude. Dakle, jedna kuća je izgrađena ljudi izgradi gradnjom džamije, međutim sada da je učinite nastanjenom, ispunjenom, to može se postići kroz bogobojaznost, to je povezano s bogobojaznošću. Dakle, pravo, dužnost prema izgradnji džamije samo može biti ispunjena kroz bogobojaznost. I u pogledu bogobojaznosti, zato običan Mesija alejhi selam kaže, s ciljem da postanete bogobojazna osoba, neophodno je da poslije osnovnih stvari, prijestupa, krađe, otimanja prava drugih i pokazivanja i hvalisanja, ponosa, samoumišljenosti, samohvale, mržnja protiv drugih ljudi, gledanje s poniženjem na druge ljude, treba da napustite sve ove stvari. I ove stvari moraju biti urađene u poređenju s tim. Osoba mora da postigne dobar moral i dobre odluke. I morate napustiti sve ove loše stvari i morate nastaviti steknete dobre stvari, dobre odlike. Ne samo da to dobijete, nego treba da nastavite stalno da napravite napredak u tome. I susrećete ljude sa ljubaznošću i pozdravite ih s ljubaznošću. Ovo su stvari koje treba da pokazujete. Ovo je dobar moral, ovo je bogobojaznost. Da treba da tretirate ljude ljubaznošću i s ljubavlju i naklonošću. Budite ljubazni prema ljudima. Bez obzira o činjenici ko su oni, jesu li oni muslimani ili nemuslimani, jesu li vezani s vama ili nisu s vam rodbeni ili ne, budite ljubazni prema svim ljudima. Stvarna odanost Allahu dželešanuhu treba biti pokazana od ovih ljudi. Treba da nastavite da postignete mjesta pohvale na ovim mjestima. Onda će Allah dželešanuhu gledati na vas sa ljubavlju i naklonošću. Ovo su stvari, onda je osoba koja ovo postigne zaista ovlaštena da bude nazvana bogobojaznom. Ovi ljudi koji steknu ove odlike, u kojima se nalaze sve ove stvari, oni su zaista bogobojazni ljudi. To jest da kažemo, ako jedna odlika i dobra odlika je tu i pojedinačno se nalazi, to nije onda bogobojazna osoba. Sve odlike kad budu zajedno kod osobe, a ne samo jedna dobra odlika i da samo dade doprinos ili klanja namaz. Doprinosi namaz i da budete ljubazni prema ljudima i da služite ljudima, da imate dobar moral i dobar govor, sve ove stvari su pokazatelj da je osoba bogobojazna. Kada zajednički ovaj dobar moral, kad se to ne nalazi kod ljudi, on se ne može nazivati bogobojaznom osobom. Dok se sve ove dobre odlike ne nalaze u njemu, sve one zajedno. Kao što sam rekao, naša dužnost se uvećava, naša obaveza i sa izgradnjom ove džamije i s ciljem da ispunimo dužna prava, odnosno obaveze, morate u sebi napraviti velike promjene. Onda ćemo se skrenuti našu pažnju u utemeljenju institucije ibadeta. 5 dnevnih namaza se moraju klanjati redovno. Ljepota džamije je povezana sa brojem klanjača u džamiji. Takvi ljudi koji predano
potpuno čisto, koji dođu ovdje radi ibadeta Allahu, radi obožavanja Allaha, i onda poslije skretanja pažnje na zekijat, onda dužnost prema siromašnim ljudima, taj važnost istaknuta. Oni ljudi koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan, on će biti skupa, ako on skupa uz to posvećuje pažnju namazu i daje zekat, da očisti svoj imetak, a najbolji način da očisti svoj imetak je da ga trošite na Allahovom putu i da ga trošite radi ispunjavanja prava drugih ljudi. Finansijsko žrtvovanje, istinsko shvatanje o tome nije nikome dostupno osim Ahmed i muslimana. Allah dželešanu je spomenuo na jako mnogo mjesta gdje Allah skrenuo pažnju na zekat i trošenje imetka, pogotovo na plaćanje zekata. Neki ljudi kažu da se u džematu ne ističe važnost zekata. To je potpuno pogrešno. Ostavljajući u stranu to, ponekad mnogo drugih doprinosa se ističe. To je potpuno pogrešno. Osoba koja podliježe plaćanju zekata mora platiti zekat i uvijek morate voditi brigu o tome. U mojim hudbama petkom ja sam spominjao o tome. U mnogim prilikama ja sam objašnjavao ovu temu, ovaj predmet. Kako je moguće da ne posvetimo pažnju tome? Jer zekat je također vrlo blisko vezan sa institucijom halifata. Ajet časnog Kur'ana gdje je spomenut predmet halifata i predskazanje o halifatu je tamo dat. U sljedećem ajetu obavljanje namaza i zekat su također spomenuti. Tako, ako su drugi doprinosi dati ili apeli napravljeni s vremena na vrijeme, kao što sam rekao, zekat ne vrijedi za sve ljude. I postoje standardi i propisi i niti svi troškovi mogu biti zadovoljeni iz toga. Sada je prošireni posao koji džemat rada i planovi su tu i projekti. Dakle, neophodno je da ističemo i druge apele i druge molbe. Zatim vasijet, oporuka, program oporuke. To, tako da ljudi daju određene paymente i čine obaveze im na sebe. Ovo su redovne žrtve, žrtvovanje. Tako da ovaj sistem je u temelju obećanog Mesija alejhi selam. U svakom slučaju ja neću sada ići u te detalje. Ja sam usput spomenuo. Glavna stvar koju želim da kažem je, skupa sa izgradnjom džamije, naše dužnosti se uvećavaju i s ciljem da ispunimo to, mi moramo posvetiti pažnju tome. Mi moramo osnovati vezu sa Allahom i moramo držati oko i paziti na život budući i treba da uzdignemo standard svoje bogobojaznosti s ciljem da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Kad budemo naporno radili za to, onda ćemo ispuniti ove dužnosti. Utemeljenjem institucije ibadeta i namaza i služenja ljudima, ova dužnost će biti ispunjena i vjera će biti ojačana. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da sudbina je da će to biti dato kroz obećanog Mesija alejhi selam, da će to ljudi shvatiti i uspjeti. On je došao kao istinski sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je došao u tom položaju i on je poslan upravo za ovu svrhu, da učinje islama, da istinski primjer toga bude utemeljen i utvrđen. I slava islama koja je bila izgubljena, da bude ponovo utemeljena. On je tavđi hatemu hulefa. I ljudi svijeta, treba im biti rečeno, ljudima svijeta, šta je ljepota učenja islama. Tako da je svrha njegovog dolaska je da ljudi svijeta budu u stanju da vide ljepotu islama. I drugi ajet koji sam proučio iz sure Al-Hadž, Allah dželešanu je spomenuo o onim ljudima kad on daje snagu ljudima i pomogne, kako njih blagoslovi, onda oni utemelje instituciju ibadeta i daju zekat i čine dobra djela i zaustavljaju ljude od loših djela. U ovo doba snaga
koja je trebala biti data. To je bilo, kao što sam spomenuo, bilo je suđeno da se to dogodi kroz obećanog Mesiju alejhi selama. Institucija halifata je trebala da bude uvedena od strane njega i to se dogodilo. I danas u cijelom svijetu samo džemat Ahmedija, muslimanska zajednica je ta gdje institucija halifata se nastavlja i dobro je utemeljena i širi poruku islama. I ova institucija širi Allahovu poruku u svijetu, što je radi svrhe ibadeta, koja je svrha izgradnje džamije. I ova džamija, ovo mjesto nije mjesto nikakve smutnje, ovo je mjesto mira. I da čast i slava da budu utemeljeni, treba da budu utemeljeni kroz ovu džamiju, širenjem učenja islama. Ahmedija zajednica će utemeljiti slavu islama. I islam dobiva svu snagu i napredak kroz to. Zbog toga je velika odgovornost svih Ahmedi muslimana i treba da razmišljate o tome i nastojite da shvatite ovaj cilj. I za ovu svrhu ispunite svoje zavjete i svoje obećanja. Vaše misli i razmišljanje trebaju biti oblikovani u skladu sa učenjem Allahovim. I u svjetlu poruke ovog ajeta mi uvijek moramo zapamtiti ovu stvar, da istinski Allahovi robovi, oni dobivaju pomoć od Allaha dželešanuhu i onda im bude data od Boga ta pomoć i potpora. Ako je osoba istinski vjernik, onda oni pozivaju Allaha dželešanuhu, onda Allah dželešanuhu njima dolazi i obraća im se. I onda sve moći i sposobnosti koje oni imaju, oni to posvijete za služenje ljudima i čovječanstvu. Ovo je razpoznativa odlika Allahovih robova i oni također obavljaju dužnosti prema Allahu. Strah od Allaha, oni imaju u svom srcu strah od Allaha. Ovo su ljudi koji uvećavaju svoju vjeru i troše svoj život s bogobojaznošću. Isto tako uvijek upozoravaju ljude o tome i zaustavljaju ljude od poroka. Da Allah dželešanu učini tako da mi razumijemo sve ove stvari i da ispunimo dužnosti prema Allahama i da uvećamo svoju uzajamnu ljubav i da ispunimo dužnosti prema džamiji i također da ispunimo svoje dužnosti prema prenošenju i širenju poruke. Finansijske žrtve ne treba da budu privremene, nego duhovni napredak i predanost moraju biti stalni. Tako da imam ovog doba, istinski zaljubljenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zavjet koji smo dali na njegovom ruci da to ispunimo, da nas Allah usposobi da to činimo, da tako činimo. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر